Tradicionalno takmičenje mladih veslača daljinske regate i ove godine okupilo je veliki broj učesnika. Nadmetalo se 150 takmičara iz 9 klubova iz Srbije i Hrvatske. Za razliku od prethodnih godina kada su veslali juniori i seniori, novogodišnjoj regati akcenat je bio na veslačima pionirskog i kadetskog uzrasta. U jakoj konkurenciji najviše su pokazali veslači Beogradskog Partizana, a odmah uz njih bili su i članovi Novosadskog Danubiusa. Došli smo sa takmičarski da se, ali kako je bilo, bilo je. I očekivali smo prilike ovako da bude. Konkurencija je bila ok, imali smo Iktus, imali smo Zvezdu i ostale klubove. Sezona je odlično prošla. Državno prvenstvo, tu smo isto bili prvi. Pa kao i obično, već par godina nazad, ovo je poslednja regata u godini i rezultat je dobar, kao što smo i očekivali. Nešto je prošlo malo lošije, nešto opet malo bolje, neki su nas ekipe iznenadile. Ukupno mislim da ćemo biti tu među prva tri kluba. Daljinska regata je poslednje zvanično takmičenje ove sezone. U Novosadskom Danubiusu mogu biti zadovoljni učinjenim u prethodnim mesecima. Novosađani su ostali u vrhu našeg veslanja, a članovi Danubiusa imali su zapažene uloge i u reprezentativnim selekcijama naše zemlje. Pa zadovoljan sam poprilično. Malo je bilo neuspeha tokom sezone, ali dešava se. Ali u principu zaista lepa sezona i dobra. Pa sezona je bila relativno dobra. Mi kao treneri vidimo napredak u svim našim ekipama i državno smo se pokazali dosta dobro. Bili smo treći ili četvrti po ukupnom broju medalja. Na daljinskoj regati Novi Sad 2015. održano je i poslednje kolo Dunavskog kupa, u kojem učestvuju Danubius i Palić iz Srbije, hrvatski timovi Iktus i Vukovar i mađarske ekipe Mohač i Baja. Pobednički pehar dobit će tim koji sakupi najviše bodova, a to će biti poznato početkom novembra kada će u Mohaču biti dodeljene nagrade za tri najuspešnija sastava.